Poštovani predstavnici medije, upravo je izglasana odluka o dodjelu zvanja počasni građanin grada Subotice, a to je predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. Istorijska odluka, istorijske sednice za ovaj grad i njene građane. Argumenata ima pregršt, a glavni argumenti zbog čega je on počasni građanin, to je dovlačenje investicija stranih u grad Suboticu, najvećih brendova, najvećih kompanija u svojim oblastima, između ostalog jedan Boysen koji je gigant u automobilskoj industriji u proizvodnji izduvnih sistema i vrednost te investicije je jedna od najvećih vrednosti u istoriji grada, preko 70 miliona evra. Proširenje zaposlenja u Siemensu na insistiranje predsjednika, otvaranje pogona Ameteka, otvaranje Gordona koji funkcioniše u okviru kompanije Calcedonia. Iako znamo da u privrednoj zoni u kojoj funkcioniše slobodna zona Subotica je zaposleno skoro 7000 naših sugrađana, onda znate šta to znači za ovaj grad, a pogotovo ako znamo da 40% budžeta ovoga grada je u stvari porezi na plati razne takse tih kompanija koje rade u privrednoj zoni i slobodnoj zoni Subotica, kao i kompanije na teritoriji našeg grada. Ogroman doprinos u podršci kapitalnih investicija koji mnogo znače za ovaj grad, a koje grad nikad ne bi mogao da realizuje da nije bilo podrške predsjednika Aleksandra Vučića i pomoći vlade Republike Srbije i pokrajinske vlade. Program Čista Srbija, čiji je autor naš predsjednik i u okviru kojeg će biti rešeno 110 km kanalizacione mreže i dva prečistača otpadnih voda. Projekat brze pruge Srbije, čiji je autor također naš predsjednik Aleksandar Vučić, od čega će grad Subotica imati ogromne benefite, centralna tačka na pružnom pravcu Beograd-Budimpešta, čime će biti ubrzan, brži protok ljudi, roba i usluga. A svi znamo da je železnički saobraćaj, transportni i železnički saobraćaj, lider u saobraćaju. Zatim imamo izgradnju i rekonstrukciju Narodnog pozorišta. Zahvaljujući, privodi se kraju Bože zdravlje ove godine, a to zahvaljujući našem predsjedniku Aleksandru Vučiću, koji je od početka svog mandata kao predsjednik vlade od 2014. a naročito 2016. je stavio akcenat da je to projekat od nacionalnog značaja i do sada je država Srbije i pokrajinska vlada skoro 3 milijarde dinara uložila u rekonstrukciju i obnovu Narodnog pozorišta Subotice. I svi očekujemo da prve predstave zaista budu 1. decembra ove godine. Zatim imamo opredeljena sredstva zbog podrške predsjednika Aleksandra Vučića za završetak akva parka i wellness i spa centra na Paliću. Svi dobro znamo šta će to značiti za turizam ovoga grada i za turističku ponudu samoga Palića. Zatim imamo učešće u obnovi mnogih kulturnih ustanova na teritoriji ovog grada, zahvaljujući podršci predsjednika Aleksandra Vučića. Imamo završetak rekonstrukcije sinagoge, spoljne rekonstrukcije, gdje je predsjednik naložio da se odvoje sredstva, a to je naš spomenik od nacionalnog značaja, jedan od dva koje ovaj grad ima. Drugi je gradska kuća u kojoj se nalazimo sada trenutno. Zatim imamo rekonstrukciju i izgradnju doma za decu ometenu u razvoju Kolevka.
još uvijek imamo rekonstrukciju gerontološkog. To su sve projekti bez podrške našeg predsjednika, vlade Republike Srbije i pokrajinske vlade, ovaj grad nema šanse da bi to završio. I ovo je danas bila ta prilika, istorijska prilika, da jednim malim gestom uzvratimo sa zahvalnošću našem predsjedniku za sve ono što radi za ovaj grad i njene građane. A da ne pričam da je obećao, a ja znam da će on to ispuniti, da će uskoro početi rekonstrukcija opšte bolnice Subotica, koja će biti jedan, nakon završetka, jedan modern regionalni klinički centar prema kome gravitira preko 250.000 korisnika. Ja ne znam stvarno šta više treba da navedem da bih nekog ubedio ili mu objasnio. Ali i ovi neki opozicionari koji su nastupali u Skupštini grada, su stvarno ovaj put dotakli dno. To moram da kažem. Ja vodim računa da budem pristojan, ali su zaista dotakli dno. Toliko neistine su izneli. Toliko nekih opštih stvari, bez jednog argumenta. Trudili su se da na što gori način oblate našeg predsjednika. Ali to govori o njima. I onda će se čuditi kada budu kažnjeni na prvim narednim izborima od građana Subotice. Jer građani Subotice su uvijek bili dobri domaćini, kulturni, pristojni i znali su da cene i poštuju kada neko uradi dobre stvari za njih. Hvala.